Dobar dan, poštovani gledaoci. Počinje Hronika Pirotskog okruga na dlanu za petak 22. maj. U narednih pola sata govorimo o reformi javne uprave u Srbiji, konkretno o reformi inspekcija. Naša ekipa posetila je i 13-godišnjeg Čedu Tošića, koga uskoro očekuje još jedna operacija. Pomoć je za ovog dečaka i dalje potrebna. Gošća Hronike je Maja Ćirić iz Regionalne razvojne agencije Jug. Sa njom razgovara koleginica Vanja Mijalkov. Na početku vesti dana. Klikom i pozivom do inspektora, saveta i propisa putem portala i call centra republičkih inspekcija. Paketi pomoći u Pirotu i za penzionere sa penzijom od 15.000 do 30.000 dinara. Predstava Strah na festivalu Joakim Vujić. Hasanaginica će se tokom leta ponovo igrati u Momčilovom gradu. Meni stalno, Žiko, ti, tvoji prijatelji. A imam jednog prijatelja. Ne viđam ga često, ali uvek je tu kad zatreba. A zatreba. Kad je grad, kada su poplave, oluje, mrazevi, bole stoke. Ženo! Zovi prijatelja. Zaštitite svoje useve, plodove i životinje od svih nepredviđenih okolnosti. Dunav osiguranje. Prijatelj ostaje prijatelj. Virus korona u Srbiji je do sada potvrđen kod 11.024 osobe. U poslednja 24 sata registrovano je 105 obolelih, testirano je 5.998 osoba. Hospitalizovana su 744 pacijenta u Srbiji, na respiratoru je 12. U poslednja 24 sata nije preminula ni jedna osoba od posledica virusa. Do sada je u Srbiji od posledica virusa COVID-19 preminulo 237 osoba. Od početka epidemije u Srbiji je ukupno testirano 209.797 građana. Štab za vanredne situacije grada Pirota juče je doneo odluku da pakete pomoći dobije još 7.615 penzionera u Pirotu sa penzijom do 30.000 dinara. Štab za vanredne situacije u Pirotu nastavlja sa podelom paketa pomoći za penzionere i socijalno najugroženije kategorije stanovništva. U prvom krugu podeljeno je oko 4.000 paketa. Među onima koji su dobili pomoć je oko 3.500 penzionera sa primanjima do 15.000 dinara. I to su bili korisnici uglavnom poljoprivrednih i zanatskih penzija, oko 3.550 penzionera i ostalih korisnika preko Centra za socijalni rad i Crvenog krsta, ukupno preko 4.000 paketa je podeljeno. Ja bih pozvao da ljudi, vrlo mali broj ljudi je ostao kojima je bio nedodeljen paket, ali iz objektivnih razloga neko nije u Pirotu, neko nije adresi, da se preko uslužnog centra, odnosno call centra, javili da dođe lično da zaposleni u call centru provere prema spiskovima da li se nalaze na spiskovima i dobit će svi pakete koji nisu dobili. Ja još jedan put pozivam takve ljude da se jave. Štab za vanredne situacije juče proširio odluku pa će pakete dobiti i svi penzioneri sa primanjima do 30.000 dinara. Tako da odlukom štaba kategorije penzionera koje ima iznos penzije od 15.113,02 dinara do 30.000 dinara, ukupno 7.615 penzionera će dobiti paket pomoći. Danas ćemo oglasiti javnu nabavku male vrednosti preko gradskog portala i očekujemo da se ceo proces javne nabavke i dotur paketa u narednih 10 dana realizuje i da tamo početkom juna meseca krenemo sa distribucijom paketa ovim korisnicima. Napravljen je i plan distribucije paketa. Da kažemo da će distribucija paketa ići preko matičnih područja, preko naših kurira, takođe preko udruženja penzionera i njihovih povjerenika koji su rešili da se uključe u podelu paketa i naravno volontera.
Kao i u prvom krugu, u paketima pomoći su osnovne životne namirnice i sredstva za higijenu. Krajem marta počeo je da radi kontakt centar inspekcija koji pokriva 44 republičke inspekcije. Građani i privreda imali su priliku da preko sajta www.inspektor.gov.rs, ali i telefonom, prijave sve nepravilnosti koje su uočili tokom vanrednog stanja zbog pandemije COVID-19 virusa i informišu se o svojim pravima i obavezama. U prvih 6 nedelja dnevno je u proseku stizalo više od 70 različitih prijava. Reforma inspekcija deo je ukupne reforme javne uprave koju u našoj zemlji podržava Evropska unija. Dobar dan, kontakt centar republičkih inspekcija, izvolite. Kako mogu da vam pomognem? Da je telefon u kontakt centru inspekcija zvonio, zvonio je. A da su prijave stizale, jesu. Neke od njih pogrešile su adresu. Hoću da prijavim bele strane jer su mi dali pogrešan broj telefona. Prodali su mi 28 grama brašna manje. Oprasila mi se mangulica, 2 praseta su mi umrla i niko nije hteo da mi pomogne. Nisam mogao da nađem veterinara. Ovo su samo neka od prijava problema koji su mučili građane, ali nisu u nadležnosti Republičke inspekcije. U prvih mesec i po dana rada kontakt centra bilo je više od 3000 prijava. Kako je odmicala situacija sa pandemijom, tako se je menjala struktura predstavki koje su pristizale što od građana, što od privrede. U prvim danima najveći broj primjedbi se odnosio na neuobičajeno visoke cene osnovnih životnih namirnica, čak i namirnica koje su bile zaštićene merama Vlade Republike Srbije, kao i cena medicinske opreme, u prvom redu maski. Kada je i tržište posredstvom dobre intervencije tržišne inspekcije stabilizovano, pojavilo se veći broj pitanja koje su bila vezana za rad i u vezi s radom, dakle pitanja za poslodavce, a ticala su se prava na neplaćeno odsustvo, koliko dana mogu da pošalju radnike, po kojim osnovama na plaćeno odsustvo i sva ostala pitanja koje se tiču zaštitne opreme, prevoza na posao, sa posla. U kontakt centru se trude da građane jasno upute na nadležnosti inspekcija. Prijavu prosleđuju na odgovarajući nivo lokalne inspekcije, a stranku upućuju na nadležnost konkretnog grada ili opštine. Najviše predstavki imala je tržišna inspekcija, oko 39%, a nešto manje od pola odnosilo se na nadležnost lokalnih inspekcija. Svi nadzori konstatovali su oko 12% nepravilnosti, što ukazuje na visok stepen odgovornosti i svesti i naših privrednika i građana, kaže državni sekretar u Ministarstvu za državnu upravu i lokalnu samoupravu Zoran Kasalović. U Pirotskom okrugu od 25. marta do 14. maja bilo je 17 predstavki nadležnim republičkim inspekcijama, najviše u Babušnici 7, u Beloj Palanci 6, u Pirotu 3 i 1 u Dimitrovgradu. Uvažavajući dakle proglašenu pandemiju i potrebu za efikasnošću rada, kontakt centar je počeo pre vremena da radi i, kako ste rekli, bilo je preko 3000 prijava. Kontakt centar je vrlo značajan zbog toga što sada građani i privrednici mogu bez puno lutanja, bez puno gubljenja vremena, bez, da kažem, i nekog poznavanja nadležnosti određenih inspekcija, da brzo reaguju, prijave određene nepravilnosti, privrednici da prijave neke nepravilnosti, nelojalnu konkurenciju i da kontakt centar vrlo brzo reaguje dostavljanjem tih primedbi nadležnim inspekcijama na postupanje. Kontakt centar je dakle jedan vid komunikacije koji u ovom trenutku daje i dobre informacije nama koji radimo na reformi inspekcija, a naravno i ono što privrednici iskazuju kao problem, da se eventualno delegira vladinom timu da se neki zakonski okvir eventualno promene kako bi se još više poboljšali uslovi poslovanja i tržišta u Republici Srbiji. Jedinstveni kontakt centra republičkih inspekcija je zapravo jedinstveno upravno mesto za sve 44 inspekcije, gde i građani i privreda mogu da izvrše predstavke, odnosno da izjave sumnju u eventualnu zakonitost ili usklađenost sa pojedinim obavezujućim propisima, bilo javnih entiteta, bilo privrede. Takođe, na ovom mestu, prethodno ne znajući šta je pojedina nadležnost, dakle što nije nužno ni za privredu ni za građane, mogu da se ovde obrate, a naši operateri i analitičari će ovu predstavku obraditi i proslediti nadležne inspekcije. Ono što je i kvalitet više jeste činjenica da podnosioc predstavke može naravno da ostane anoniman, ali ukoliko se identifikuje, on će dobiti potpuni podatak o sudbini predstavke, kao i broj zaveden u nadležnoj inspekciji, moći će biti, odnosno bit će obaveštavan elektronskim putem o sudbini te predstavke do ishoda inspekcijskog nadzora.
Reforma inspekcijskih službi donela je i neke novine prema kojima one imaju i savetodavnu ulogu za privredu. Sve republičke inspekcije na sajtu www.inspektor.gov.rs objavljuju obavezne obrasce i kontrolne liste, kao što je propisano zakonom o inspekcijskom nadzoru i postupke u okviru njihovih nadležnosti. Sada se sve redovne inspekcije na terenu sprovode u skladu sa tim objavljenim listama. Ovo je veoma važno za privrednike, omogućava im predvidivo poslovanje jer na pomenutom sajtu mogu da pronađu sve informacije o uslovima koje moraju da ispune kako bi poslovali u skladu sa propisima. Značaj ovog portala potvrđuje i predsednik Ugovorne okružne privredne komore Pirot, koja ima više od 220 članova. Najvažnije, privrednici mogu tome da pristupe i da vide sve ono što može da ih u trenutku interesuje. Preventivno i edukativno delovanje inspekcije mislim da je od najvećeg značaja i ceo svet tako radi. Represivno je normalno i treba bude ranjeno one koji to namerno ulaze u prekršaje, ali oni koji to ne znaju treba da budu naučeni kakve su opasnosti, kako treba da se radi, i taj deo inspekcijske službe do sada to nismo imali. Osim prikupljena podataka na jednom serveru, na jednom mestu, na toj platformi koja je napravljena, gde svi mogu da dođu do različitih podataka, najvažniji trenutak u svemu tome je da nekome predočite šta treba da radi da ne bi ušao u prekršajni postupak. To je ono što do sada nismo imali, to je ono što u svakom slučaju je za veliku podršku. Akcionim planom Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave do naredne godine planirano je zapošljavanje novih inspektora. Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave izradilo je akcioni plan, analizu naših inspekcijskih službi na republičkom nivou. Shodno tome izradili smo i akcioni plan zapošljavanja novih inspektora, jer smo na osnovu te analize uvideli zaista nedostatak potrebnih inspektora. Tim akcionim planom predviđeno je da do 2021. godine bude primljeno 1272 inspektora. Sa zadovoljstvom mogu da kažem da je to dobro prihvaćeno. U prvom kvartalu je primljeno negde 112 novih inspektora. Na taj način do 2021. želimo da popunimo naše inspekcije, ali da u neku ruku izmenimo malo i tu starosnu strukturu. Reforma inspekcija deo je ukupne reforme javne uprave koju podržava Evropska unija. Kroz sektorsku budžetsku podršku Evropska unija podržava i reformu inspekcijskog nadzora koja je deo ukupne reforme javne uprave u Srbiji. Ta podrška budžetu iznosila je 3 miliona evra. Reformom inspekcijskih službi smanjuje se administrativno opterećenje za građane i preduzeća i obezbeđuje predvidivost poslovanja i fer poslovno okruženje. Poštovani gledalci, dobroveče i u moje ime, vreme je za gosta Hronike. Sa mnom u studiju Maja Ćirić iz Regionalne razvojne agencije Jug, kancelarije u Pirotu. Majo, dobroveče. Dobroveče. Hvala najpre što ste došli, što ste izdvojili vreme. Pričamo o programima podrške koji su namenjeni sektoru mikromalih i srednjih preduzeća, pomoć preduzetnicima, programi za 2020. godinu, trenutno je aktualno 7 programa. Šta je ono što biste vi izdvojili kao najvažnije? Pa evo, znači da, sad je pravo vreme da pričamo o ovim programima zbog toga što je aktualno, kao što ste rekli, 7 ovih programa podrške sektoru koji čine preduzetnici, mikro, male i srednje preduzeća. Od ovih 7, 5 su programi finansijske podrške i 2 programa su nefinansijska. Radi se o programima mentoring, koji su, da kažem, jedna vrsta savjetodavne usluge, konsultantske usluge koju pružaju sertifikovani mentori po određenoj metodologiji. Šta bi bilo najvažnije, to sad sve zavisi od samih privrednika, koje su njihove potrebe, kakvi su njihovi planovi. Svi oni koji planiraju u ovom periodu neku investiciju u proizvodnu opremu ili u proizvodni poslovni prostor ili planiraju da uđu u
lanac recimo nekih multinacionalnih kompanija kao dobavljači. Znači za sve te aktivnosti trenutno su dostupna sredstva koje je država izdvojila. Ukupni budžeti ovih programa iznose blizu 2,5 milijarde dinara je država obezbedila bespovratnih sredstava, što priznaćete nije malo, a pored toga za prevazilaženje ove situacije izazvane virusom i pandemije u svetu i kod nas, država je obezbedila 24 milijarde dinara kredita za likvidnost i obrtno sredstvo. Tako da, kažem, namjena sredstava ovih programa koji su aktualni ima, znači, i za opremu, i za proizvodne poslovne prostore, i za likvidno obrtno sredstvo, i za još neke druge aktivnosti koje privrednici mogu ukoliko žele da sprovedu. Vi ste radili vredno i tokom ove pandemije koronavirusa, spremali ste upravo sve ove programe. Najnoviji programi su od ponedeljka krenuli. Jedan od programa podrške preduzetništvu kroz razvojne projekte u 2020. godini jeste i ovako prvi neki koji je otvoren program, ali svakako i najznačajniji. Stičem utisak da se za ovaj program najviše prijavljuju. Tako je, to je jedan od dva programa koje je početkom februara raspisalo Ministarstvo privrede. Ovaj program se odnosi na privredne subjekte koji su registrovani do kraja 2017. godine i po ovom programu mogu da konkurišu, kao što sam rekla, i za nabavku opreme nove ili polovne do 5 godina starosti, zatim mogu da konkurišu za izgradnju, kupovinu ili dogradnju, adaptaciju i održavanje proizvodnog poslovnog prostora, zatim za nabavku opreme koja će pospešiti energetsku efikasnost proizvodnje kao i ekološki aspekt. To je nešto novo od ove godine što je država, da kažem, eto, uvela i tu mogućnost, s obzirom da je očuvanje životne sredine i energetska efikasnost veoma značajno pitanje za sve nas. Također, jedan deo sredstava može da se koristi i za plaćanje operativnih troškova, za obrtna sredstva, za nabavku računara i računarske opreme. Dakle, program je sveobuhvatan i iznosi su ovdje, da kažem, zaista veliki. Maksimalno koliko može jedan privredni subjekt da dobije bespovratno kroz ovaj program je 12,5 miliona dinara. To nisu mala sredstva. Kakva je situacija do sada bila prethodnih godina? Koliko njih se prijavljivalo iz Pirota, iz Pirotskog okruga? Pa bilo je prijava prošle godine. Iz Pirotskog okruga nekih 12 miliona dinara je povučeno iz tog programa. Ovako, najveće interesovanje, da kažem, jeste za program koji je skoro otvoren, dakle u ponedjeljak. To je program podrške malim i srednjim preduzećima za nabavku opreme. Znači, po ovom programu se samo oprema kupuje i to nova oprema koja je uključena direktno u proces proizvodnje. Također mogu da se kupe i transportno manipulativna sredstva uključena u proces proizvodnje. Zatim opet ova oprema za energetsku efikasnost i ekološki aspekt proizvodnje, ali i građevinska oprema i mehanizacija. Tako da ovaj program nudi 25% bespovratnih sredstava od ukupne neto vrednosti opreme, tako da tu privrednici vide da je to najveći, tu je najveći iznos bespovratnih sredstava, ali se ovaj program realizuje u saradnji sa poslovnim bankama koje je Ministarstvo privrede početkom godine izabralo po javnom pozivu. I maksimalan iznos koji ovdje mogu da dobiju je 5 miliona dinara. Negde se za ovaj program, kažem, najviše prijavljaju. Protekle godine je samo u Pirotu bilo 18 miliona i nešto povučeno po ovom programu, ukupno 20 i nešto miliona za okrug. Pomenuli smo malo pre i dva programa koja su vezana za mentoring, to je program standardizovanja usluga i program pružanja standardizovane usluge mentoringa sektorima prerađivačke industrije u 2020. godini. Da to pojasnimo, s obzirom na to da su to i donekle besplatne usluge koje RERA pruža. Sve usluge koje regionalna razvojna agencija Jug pruža su besplatne. Dakle, ne samo ove, što se tiče ovog programa mentoringa, već uopšte sve, o njima ćemo kasnije. Što se ova dva programa tiče, pre
uvođenje vanrednog stanja, odnosno pre ove situacije sa virusom, je raspisan program mentoringa za sektor prerađivačke industrije, a juče je raspisan program standardizovani mentoring. Dakle, to su slični programi, samo se eto država opredelila da se pomaže ovaj prerađivačkoj industriji u kojoj spada prehrambena industrija, industrija gumi i plastike, mašine i alata. Ma što se tiče evo usluga, pomenuli smo da vi besplatno korisnicima pružate usluge o svim informacijama. Na koji način mogu ljudi da se upravo upoznaju sa ovim konkursima, gde mogu da nađu formulare i kada i na koji način mogu da se prijave? Ovako, svaki program definiše uslove i način prijave. Uglavnom se prijave šalju poštom, mada je sada u toku vanrednog stanja data mogućnost da se i elektronski šalju prijave. Najbolje bi bilo da svi oni koji su zainteresovani za neki od ovih programa da se javi u kancelariju RRA u kojoj se nalazi na Omladinskom stadionu i onda ćemo detaljno da prođemo i kroz uslove i dokumentaciju koja im je potrebna. Nekad se privrednici, da kažem, kad vide šta je potrebna dokumentacija, onda malo se tu razmisle da li će stići, da li imaju vremena za to. Mi smo tu da im pružimo podršku, da im pomognemo oko pisanja ovih poslovnih planova koji su neophodni za prijavu, tako da, i kažem opet, sve te usluge su sa naše strane besplatne prema njima, tako da najbolje bi bilo eto da se javi u kancelariju RRA u Omladinskom stadionu, a sve informacije su dostupne na sajtu Ministarstva privrede, na sajtu Razvojne agencije Srbije, kao i na sajtu Regionalne razvojne agencije Jug. I evo, Maju, za kraj samo da pitamo, ko se najčešće javlja i na ovim konkursima, da li ima tu neko kog starosnog ograničenja, su to mlađi ljudi ili ima i onih starijih koji već ulaze u ovu neku sferu 21. veka pa su krenuli da malo ovladavaju i kompjuterom i ostalim informacionim tehnologijama? Pa znate kako, najčešće imam utisak se javljaju oni koji bi da započnu sopstveni biznis, zato što je njima najviše i potrebna podrška. Ne samo ova finansijska, već i podrška u smislu savjetodavne usluge, kako da se registruju, sa kojom šifrom delatnosti, da li da to bude preduzetnička radnja ili firma DOO. Mislim da se oni najčešće javljaju, ali imamo i ovih privrednih subjekata koji već posluju godinama, čak imamo i privrednike iz 90-ih godina koji su započeli svoje biznise, koji se javljaju zato što su prepoznali ove programe kao priliku da mogu da dobiju jedan deo bespovratnih sredstava i nije im problem da otplate ove kredite i na taj način razvijaju svoje poslovanje i njihov biznis napreduje. S obzirom da mi radimo i obuke za početnike u poslovanju, mi na tim obukama našim polaznicima prezentujemo celokupan naš rad, čime se sve to mi bavimo, tako da imamo najviše kontakata sa njima, ali imamo i dobru saradnju sa svim ostalim institucijama koje u gradu, koje sprovode određene programe namenjene privredi. Imamo dobru saradnju sa Nacionalnom službom za zapošljavanje, sa Kancelarijom za lokalni ekonomski razvoj, sa ZIP centrom, tako da svi mi međusobno razmenjujemo informacije i upućujemo klijente jedne na druge. Recimo, meni se dešava da dođe klijent sa nekim zahtjevom koji se ne uklapa u ove programe koje mi da kažem realizujemo, ali ih mi upućujemo recimo onda da se prijave kod Helpa ili da idu, a da se prijave kod Nacionalne službe za ovu subvenciju. Tako da, eto, kažem, mislim da se najviše javljaju mladi koji bi da tek da krenu sa sopstvenim biznisom. Hvala najlepše na ovim informacijama, želimo vam puno uspeha i svakako se vidimo kada budu završeni ovi konkursi da vidimo kako su se to Piroćanci snašli uz vašu pomoć. Hvala vama.
Čuli ste detalje programa za podršku privrednicima i preduzetnicima, a mi u narednim minutima govorimo o projektu Centra za razvojnu podršku i inicijativu Novitas iz Pirota, koji je realizovao ovaj centar uz podršku Evropske unije. Reč je o projektu pod nazivom Podrška pristupu finansijama i novim tržištima za mala i srednja preduzeća jugoistočne Srbije. Cilj projekta je doprinos većoj održivosti i konkurentnosti malih i srednjih preduzeća i preduzetnika na teritoriji pet okruga u jugoistočnoj Srbiji, Pirotskog, Nišavskog, Zaječarskog, Jablaničkog i Pčinjskog okruga. Centar za razvojnu podršku i inicijativu Novitas u prethodnih šest meseci realizovao je projekat Podrška pristupu finansijama i novim tržištima za mala i srednja preduzeća koji finansira Evropska unija preko programa EU Pro. Organizovane su radionice za 64 preduzetnika i pokrenut biznis portal www.podrškaprivredi.rs. Na tom portalu mogu da se vide sadržaje radionice, prezentacije koje su tada prikazane i određeni materijali koji mogu da pomognu preduzetnicima u svakodnevnom radu. Ono što je jako bitno u drugom delu projekta, radili smo sa 10 preduzetnica iz Pirotskog okruga, a cilj toga je bilo da im pomognemo u promovisanju njihovih radova. Uređen je priručnik za tehničku podršku za širenje na nova tržišta i internet prezentacija www.vredneruke.rs. I ono što je bitno da se kaže, da smo za ovih 10 ženskih biznisa pod nazivom Pirotski okrug, regionalni proizvodi jugoistočne Srbije, da su oni dobili podršku izradi promotivnog materijala kao što je baner, vizit karte, dvojezični katalog i promo letke. Preduzetnice su prezadovoljne efektima projekta. Sve aktivnosti u koje sam bila uključena tokom realizacije ovog projekta verujem da će značajno doprineti mom malom biznisu. Počev od radionica i saveta koje smo dobile i na kraju kao onog čini mi se rezultata koji će nam najviše doprineti, a to je izrada sajta i ponuda koju će moći da vidi veći broj zainteresovanih osoba. Kao vlasnik firme Svet Magneta Nina naglasila bih da smo stvarili jako dobru saradnju sa organizacijom Novitas. Drago nam je da su nas odabrali da budemo korisnici ovog projekta, jer to nam mnogo znači u daljem našem radu. Na ovaj način će naši proizvodi biti vidljivi na teritoriji Srbije, a i šire. Ovo nam sada mnogo znači u ovoj trenutnoj situaciji zbog koronavirusa, gde nam je otežano plasiranje naših proizvoda. Ovaj projekat značajno doprinosi unapređenju poslovanja ženskog preduzetništva u Pirotskom okrugu, jer smo zahvaljujući ovom projektu unapredile svoje znanje po pitanju sticanja bolje prezentacije na tržištu. Takođe, ovaj projekat omogućava svim preduzetnicima, nama 10, da dobijemo podjednaku promociju u dvojezičnom katalogu, vizit karticama, web sajtu i drugom materijalu. Ovaj projekat koji finansira Evropska unija realizovan je u pet okruga jugoistočne Srbije, u Pirotskom, Nišavskom, Zaječarskom, Topličkom i Pčinjskom okrugu. Ministarstvo unutrašnjih poslova raspisalo je konkurs za upis 1060 polaznika u Centar za osnovnu policijsku obuku i to za potrebe svih 27 policijskih uprava u Srbiji. Za potrebe policijske uprave u Pirotu raspisan je konkurs za 10 polaznika za radno mesto policajac za potrebe ispostava u Pirotu, Babušnici, Beloj Palanci i Dimitrovgradu i za 24 polaznika za radno mesto graničnog policajca za potrebe stanica granične policije Dimitrovgrad i Pirot. Zainteresovani se mogu prijaviti do 5. juna. Prilikom prijavljivanja mogu da se izjasne za koje radno mesto žele da pohađaju stručno osposobljavanje. Mogu se prijaviti državljani Srbije sa prijavljenim prebivalištem u Srbiji najmanje godinu dana neprekidno pre podnošenja prijave na konkurs i prijavljenim prebivalištem na teritoriji organizacione jedinice za koju se konkurs raspisuje. Kandidat mora imati završenu srednju školu u četvorogodišnjem trajanju ili završene osnovne strukovne, odnosno osnovne akademske studije Kriminalističko-policijskog univerziteta. Treba da ima najmanje 18, a najviše 24 godine. Kada je reč o kandidatima koji su završili studije na Kriminalističko-policijskom univerzitetu, oni koji se prijavljuju ne treba da budu stariji od 27 godina. Na konkurs se mogu javiti osobe za koje ne postoje bezbednosne smetnje u skladu sa Zakonom o policiji i koje ispunjavaju kriterijume zdravstvene, psihološke i fizičke sposobnosti za zasnivanje radnog odnosa u MUP-u na radnom mestu u statusu ovlašćenih službenih lica.
Kandidat mora da poseduje i nacionalnu vozačku dozvolu za upravljanje motornim vozilom B kategorije. Prijava na konkurs sa dokumentacijom podnosi se policijskoj stanici po mestu prebivališta kandidata. Uslovi konkursa dostupni su i na sajtovima mup.gov.rs i copo.edu.rs. Danas je isplaćena redovna i privremena novčana naknada nezaposlenim osobama za april preko poštanske štedionice, obaveštavaju iz Nacionalne službe za zapošljavanje. Sutra će biti isplaćena privremena novčana naknada nezaposlenim osobama koje žive na i izvan teritorije autonomne pokrajine Kosovo i Metohija. Iz Gradske uprave u Pirotu i Pirotskog okruga obaveštavaju građane da će 25. maja, ukoliko se steknu meteorološki uslovi, biti obavljen tretman suzbijanja larvi komaraca na području grada Pirota. Tretman je od 9 do 18 sati. Planirano je da traje jedan dan. Suzbijanje larvi komaraca za 25. maj planirano je i u Dimitrovgradu u istom vremenskom intervalu. Dan kasnije, 26. maja, tretman će biti obavljen u Beloj Palanci i Babušnici, također od 9 do 18 sati. Gradska izborna komisija u Pirotu na današnjoj sednici proglasila je i petu izbornu listu za predstojeće izbore za odbornike u Gradskoj skupštini. Prema rečima predsjednika komisije Jovana Milenkovića, pod rednim brojem 5 biće lista pod nazivom Dragan Marković Palma – Jedinstvena Srbija. Listu je podnelo Povereništvo Jedinstvene Srbije u Pirotu. Reč je o trećinskoj listi sa 19 kandidata za odbornike u Gradskoj skupštini. Iz Gradskog odbora Srpske desnice saopšteno je da su pokrenuli potpisivanje inicijative za ukidanje lokalnog poreza na poljoprivredno zemljište. Za rešavanje ovog problema zalažu se i u svom lokalnom programu, kaže se u saopštenju. Navode da ovim žele da pokažu građanima i poljoprivrednicima da iz retorike prelaze na dela, jer mogu i znaju da Pirot može bolje, kažu u grupi građana Srpska desnica Ninoslav Ćirić, Pirot može bolje. U narednim minutima o pozorištu. Glumac i umetnički direktor Narodnog pozorišta Pirot Aleksandar Radulović ove godine obeležava 20 godina rada u ovoj ustanovi kulture. O predstavama, saradnji sa rediteljima, ali i predstojećem učešću Pirotskog pozorišta na ovogodišnjem festivalu profesionalnih pozorišta Srbije Joakim Vujić, Radulović govori za našu televiziju. Predstavom Strah, jedna topla ljudska priča, glumac Narodnog pozorišta Pirot i umetnički direktor ove ustanove kulture Aleksandar Radulović obeležio je 20 godina rada. Režiju ove predstave potpisuje Igor Vuk Torbica. U septembru će festival profesionalnih pozorišta Joakim Vujić biti održan u Vranju, a predstava Strah, jedna topla ljudska priča, prošla je selekciju i naći će se u zvaničnoj konkurenciji festivala. Mislim da sam pravi potez uz pomoć naravno mog direktora i moje kuće napravio sa tim odabirom pre svega reditelja Igora Vuka Torbice koji je, pa mogu slobodno da kažem, najtalentovaniji mladi reditelj na prostorima ne Srbije, ne ni bivše Jugoslavije, to je čovjek koji radi onaj i dosta vani. Sa Igorom razgovaram već godinama o potencijalnoj saradnji i uvijek je bilo možemo, slažem se, ali na primjer za 5 godina, jer je on toliko zauzet unapred. Eto, tako se nekako kockice slože da u ovom trenutku on otkaže nešto, da mi uskočimo, da se te godine baš desimo ih 20 godina rada. Strah je nešto što je trenutno aktuelno. Predstava je, to već znate, i početkom aprila je izašla selekcija za festival Joakim Vujić. Predstava je onaj ušla u selekciju, znači od 25 odgledanih predstava u 6 koje je izabrao selektor je ušla i Strah, jedna topla ljudska priča, pa ćemo da vidimo. Mali Joakim biće održan u Gračanici u novembru. Predstavu Hasanaginica u režiji Andreja Cvetanovskog, glumci Pirotskog pozorišta igrali su prošle godine pred publikom u tvrđavi Momčilov grad. Kada se Hasanaginica
desila. Ja sam tada sa rediteljem otišao u tvrđavu i pitao ga koliko ti vremena treba da Hasanaginicu bez scenografije, jer je prosto tvrđava sama po sebi je divna i nema prostor koji je ravan gdje bi mogla da se kao oformi scena. I u startu sam znao da će publika da šeta zajedno sa nama kroz te prostore. I on se veoma oduševio tom idejom i onda smo mi za nekih, ja ne znam koliko, možda je to bilo nekih 7 dana rada, prebacili Hasanaginicu, prosto je samo, ona je bila čvrsto postavljena pre svega, to je glumački tačna predstava i prosto predstava koja se u pravom trenutku desila. Hasanaginice stvarno možemo i iz sebe, a iz ljudi koji gledaju izvući jednu čistu golu emociju, prosto da se vratimo u neko staro vreme i da malo zaboravimo da smo postali te neke hladne mašine. Očekuje se da publika ponovo vidi predstavu Mali princ u režiji Davida Alića. Radulović ističe da iako je mali kolektiv, Pirotsko pozorište sarađuje sa uspešnim rediteljima poput Igora Vukatorbice, Bojene Lazić, Stevana Bodrože. 13-godišnji Piroćanac Čeda Tošić od rođenja boluje od cerebralne paralize. Prvu operaciju imao je sa samo 3 godine 2011. Posle druge i treće operacije uspeo je da prohoda. Do pre 6 meseci je hodao kada zbog njegovog naglog rasta ponovo počinje napredovanje bolesti. U vreme pandemije virusa korona Čedu smo zatekli za stolom u dnevnoj sobi, pisao je domaći zadatak. Za neophodnu operaciju koju će krajem juna, odnosno početkom jula, raditi ruski lekari, bilo je neophodno prikupiti 305.000 dinara. Zahvaljujući humanim ljudima, ovaj novac je brzo prikupljen. 13-godišnji Čeda Tošić iz Pirota, učenik 6. razreda osnovne škole 8. septembar, koji boluje od cerebralne paralize, u vreme pandemije virusa korona ne odustaje od svojih snova, koji se ne razlikuju od snova njegovih vršnjaka. Dok čeka operaciju koja se, kako kaže, ne boji, a za koju je prikupljeno 305.000 dinara, Čeda redovno prati online nastavu. Ovaj tip nastave mi je puno lakši nego onaj klasični. Postižem to zato što jednostavno imam tu želju da uspem u nečemu i jednostavno to mi daje nadu da uspem u takmičenjima i u drugim školskim obavezama, to jest van školskim aktivnostima. I gdje si to sve išao na takmičenje? Iz kojih predmeta? Išao sam iz matematike, istorije i srpskog jezika, tačnije čitalačke značke. Kako provodiš dane u kući u vreme korone? Družim se sa školskim drugarima preko interneta, imamo kao igramo igrice i tako. A u kući sa kim se još družiš i ko ti je tu najbolji prijatelj? Najbolji prijatelj mi je papagaj koji je trenutno na mojoj nozi. Tošić od decembra prošle godine zbog naglog rasta ne može da hoda. Ruski lekari su rekli da je neophodna još jedna operacija, navodi njegova majka Ljiljana Đukić. Mi smo novac prikupili zahvaljujući nekom donatoru iz Pirota koji je želeo da bude anoniman. Uplatio je ostatak iznosa, a i dobrim ljudima sa svih strana, znači cele Srbije, novac je prikupljen, ljudi mi daju podršku, zovu me telefonom. To mi je najveći značaj, ta podrška, pozivi, a kad smo prikupili novac, čini mi se da je to nešto najlepše u životu što smo doživjeli. Sada nam ostaje ta borba na koju moramo na operaciju i da se nadamo da će da sretne te ljude i da im se čisto zahvali on u svoje ime. Tačan datum se ne zna zbog otvaranja granica, ali se zna da će da bude krajem juna. Juče smo dobili dopis. U Ćupriji će da bude operacija, a u Paraćinu je predstavništvo gde mi mora da budemo dan i po. I od tamo nas voze u Ćupriju odrade operaciju, opet se vraćamo u Paraćinu i onda za 3 dana smo kući. Da bi stigli do Ćuprije, Ljiljani i Čedi potrebno je 8.000 dinara samo u jednom smeru za taksi prevoz. Čedina majka već neko vreme ne radi kako bi svu pažnju i negu posvetila sinu. Pored ove novčane pomoći koja je prikupljena, imaju svakodnevne troškove. Da bi im pomogli, naredne nedelje i motoklub Anđeli iz Pirota na trgu ispred Doma kulture organizuje humanitarnu akciju od 11 do 15 časova. Akcija će biti održana sljedeće subote, to je 30. maja tekuće godine, ovdje na trgu. Znači, bilo bi dobro da što više građana izađe i podrži ovu našu akciju.
medijski će biti ispraćena, što na društvenim mrežama, što putem javnih servisa. Sva vid pomoći je dobrodošla, hrana, obuća, odeća, znači sve ko šta može da se to prikupi što više. Mi iz motokluba smo poznati po tome da organizujemo humanitarne akcije, što dodelom paketića za školu mlada, što ovakvog tipa, tako da se nadam da će ova akcija biti uspešno izvedena. Ovaj hrabri dečak sa majkom živi u više nego skromnim uslovima, deleći jednu sobu i kupatilo. Svi koji žele da pomognu malom Čedi mogu da uplate novčana sredstva na žiroračun njegove majke Ljiljane Đukić u AIK banci 105-00-00-40-30-94-021-88. Ako ste ljubitelj prirode i volite slobodno vreme da provodite u prirodi, sigurno će vas zainteresovati sledeća informacija. Udruženje Avanturistička mreža iz Pirota, organizator outdoor festivala Jerma, izuzetno posećenog i sve popularnijeg festivala, na Evropski dan parkova u nedelju 24. maja organizuje šetnju kanjonom Jerme, odnosno specijalnim rezervatom prirode Jerma. Šetnja se zove Aktivna porodica u prirodi. Poziv je najpre upućen aktivnim porodicama sa decom, ali i svima koji žele da se pridruže u laganoj promotivnoj šetnji i provedu dan u prirodi. Šetnja je planirana kroz selo Vlasi, potom je planiran obilazak Useka i Vidikovca Ravni Kamik, sa koga se pruža pogled na selo Vlasi, potom i obilazak kanjona i doline reke Jerme. Jelena Đorđević iz Avanturističke mreže kaže da je ovo prvo druženje u avanturističkom serijalu pod nazivom Aktivne porodice, kojim žele da okupe porodice sa decom na edukativnim i zabavnim druženjima u prirodi. Polazak je na ulazu u selo Vlasi, dakle u nedelju u 10 sati. Dužina staze je do 5 km. Dolazak učesnika planiran je sopstvenim prevozom, a učešće je besplatno. To je poslednja informacija u poslednjem ovonedeljnom izdanju Hronike okruga na dlanu. Vidimo se ponovo od ponedeljka svakog radnog dana od 18 sati i 30 minuta. Do tada ostanite uz druge emisije na našem programu. Prva naredna informativna je dnevnik 2 u 20.30, potom i treći dnevnik od 23 sata. Ugodan vikend!